put oslobođenja, put povjerenja. Rukometna reprezentacija naše zemlje plasirala se u baraž za svjetsko prvenstvo koje će se naredne godine igrati u Njemačkoj i Danskoj. U Tuzlanskom Majdanu savladana je Švicarska 21-15, pa je sada ostao još samo jedan korak do planetarne smotre. Ipak, zbog propusta delegata koji u zapisnik nije uvrstio Tomislava Nuića, utakmica još nije zvanično registrovana. Pribojavali smo se mogućih sankcija, pa i registrovanja utakmice službenim rezultatom u korist gosta, ali delegat je u izvještaju jasno istakao da je on isključivi krivac. Iz BH Saveza poručuju da nema mjesta za paniku, a da će IHF vjerovatno sutra registrovati utakmicu postignutim rezultatom. Odluka o ovoj utakmici će biti donesena u narednom periodu, znači mi se nadamo što prije. Potpuno smo ubijeđeni da administrativna greška napravljena od strane službenih lica ne može pobijediti sport. To je otprilike tako. Dakle, očekujemo apsolutno pozitivnu odluku EHF-a. Ne može administrativna pogreška službenih lica utjecati na rezultat, čak ni na pravo nastupa tog igrača koji je naknadno stavljen u zapisnik od strane delegata i sudija i nalazi se eno na zvaničnoj stranici EHF-a. A sada da se okrenemo sportskoj priči. Počeli smo veoma nervozno, a kao plod takve igre, prvi pogodak smo postigli u 6. minuti. Prvo vodstvo Zmajeva viđeno je u 11. kada je Ovčina pogodio za 3-2. U 23. minuti susreta naša reprezentacija je došla do 5 golova prednosti, 10-5, a sa istom prednošću smo otišli na poluvrijeme, bilo je 11-6. Veoma brzo u drugom dijelu, Zmajevi stižu do 13-7, nakon čega Švicarci prave seriju 3-0. Nedugo poslije, Nuić je dobio crveni karton, a Kitel je smanjio na 13-11, da bi seriju Švicaraca prekinuo Predragović i doveo nas ponovo na plus 3. Ipak, Švicarci su u 50. minuti došli na gol za ostatka, bilo je 16-15, nakon čega je Panić postigao dva gola za 18-15, da bi onda Vegar pogodio i pobjeda je bila jako blizu. Do kraja smo zadržali prednost i došli do pobjede sa kojom smo obezbijedili plasman u baraž. Panić je vodio našu reprezentaciju do trijumfa sa 5 golova, dok su Vegar i Ovčina dodali po 4, a Burić je imao 22 odbrane. Na drugoj strani najbolji je bio Von de Schwanden sa 4 gola, dok je Ali dodao 3. Sada čekamo kraj evropskog prvenstva i žreb za baraž. Treba nam malo sreće u žrebu, te energija i kvalitet koji su reprezentativci pokazali u posljednje dvije utakmice, a onda ni svjetsko prvenstvo nije daleko.